Drugarice, kaži nešto. Kaži nešto. Nasmej se. Ali, ali. I ti, drugarice, nasmej se. I ti se nasmej. Sad će ti tuga, ženo. Koji će ti ta fascikla, to je, a lepo, lepo lice krije fascikla. E, viš kako si ovaj... Viš, viš, hoće da je zagrlima, ona ne ume. Ne ume da uzvrati. Zagrljaj. Zagrljaj. Evo, drugarica ulazi u tramvaj. U Franđu. Veli. Sako je seo da je teo. I pasuje je jeo. Nasmij se. Ali, i da su svi tužni, ko za struju dužni. A ti nemoj da budeš za struju dužan, nego plati na vreme. Brani. Što mora neke tamo, neke pevačice, da budu bolje od tebe i da budu medijima, a ti da se kriješ iza fascikle. A ti lepa. Znači, pokaži. Kaži šta znaš, to boganje vaš. Sad te briga ko će te vidi. Bitno da ti budeš svoja. I jedi proju. Jedi proju. Viš kako je ona hrabra, viš? Ona hoće da se bude na televiziji. A ti hoćeš, ali nećeš? A lepa si, lepa si. Treba da se boriš za da se ta lepota, ženstvenost, da se ono, kaže, znači da to bude na prvom mestu. Znači, to što ti Bog dao, to trebaš da širiš ljubav. Širi ljubav. Nemoj jedeš krompir sa nama, to je tužno. Jedi sa drugaricom krompir mladi. Dani. Mlada jedi mladi krompir. Evo, drugarica je tu i ona je hrabra, vidiš. Ona, to je sve jedno, da li je snimo, ne snimo. To je ljubav, to je pravo. To je pravo. Dani, ti, kako se vi osjećate danas u tramvaju? Jeste srećni? Ja sam se okupala, pa se ne osjećam. E, ona se okupala, vidiš. E, znači, lepo te, lepo to od tebe. Evo, danas nedelja, prazan tramvaj, ali ima putnika. I ima putnika. Ali. Kako se vi osjećate ovaj u tramvaju, drugarice? Imate dobar osjećaj? Dobar osjećaj? Ali, ali. Nije.